svake noći Ramazana Allah Đelešanu jednu skupinu muslimana odvoji i oslobodi dženemske vatre. Svaki čovjek koji je Allah Đelešanu stvorio od Adema do zadnjeg čovjeka ima svoja dva mjesta na ahiretu. Ima jedno mjesto u džennetu i jedno u džehennemu. Svako od nas, braćo moja, ima jedno mjesto u džennetu i jedno u džehennemu. I onda shodno svojim djelima, svome imanu i svojim postupcima na ovome svijetu zaradi ili mjesto u džennetu kojima Allah Đelešanu priredio ili mjesto u vatri. Ali Allah Đelešanu i svoje neizmjerne milosti prema svojim robovima, postačima, u svakoj noći jednu skupinu postača izdvoji i zapiše i da su oni oslobođeni onoga mjesta kojim je kadarski propisan u džehennemu. I ona vrijedi u tim noćima da svaku noć musliman postač dovi Allahu Đelešanuhu da bude jedan od tih koji su oslobođeni vatre. Allah.